يا لا قومي من نفوس عانقت درب السفال روجت للموت سرا بين أحراش الضلال. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Zahvala pripada Allahu, gospodaru svih svjetova, milostivom, samilosnom, vladaru sudnjeg dana. Kog uzvišeni Allah subhanahu wa ta'ala uputi, taj će biti srećan oba svijeta. Kog uzvišeni Allah subhanahu wa ta'ala ostavi da luta i svoje pravednosti, njemu nema sreće ni na ovome ni na onome svijetu, pa molimo Allaha, gospodara svih svjetova, da nas učini od upućenih. Amin ya rabbal alamin. Kao što znate, započeli smo sa stvarima koje su zabranjene u islamu ili u šerijetu, pa smo spomenuli nekoliko bitnih zabrana kad je u pitanju islamsko vjerovanje, kad je u pitanju akaid. Sad nam dolaze teme koje su vezane za poglavlje fika. Spominjemo i to da vas podsjetim, stvari, od tih stvari neke su haram, strogo zabranjene, neke su mekruh, pokuđene, nisu sve na istom stepenu. Također, ne možemo sve stvari pobrojati, već je šejh Muneđit, Allah mu se smilovao, uzeo i pobrojao stvari koje je mislio ili koje smatra da su bitne, zato ih je i nabrojao kao jedan priručnik za vjernike, za one koji hoće da se klone zabranjenih stvari, da se sačuvaju haram stvari ili pokuđeni stvari. Noćas dolazimo do poglavlja koje je vezano za čistoću. Samo malo tiše gore, ako možete, djeca neki izađu tamo u taj drugi prostor. Dolazimo do poglavlja koje je vezano za čistoću. Vrlo bitna stvar. Čistoća je osnova ibadeta. Čistoća je stvar ili poglavlje bez kojeg nije ispravan namaz, bez kojeg nisu ispravni ibadeti. Već čovjek mora da zna kako da se očisti, kako da se pripremi da bi se mogao približiti uzvišenom Allahu subhanahu wa ta'ala. I to poglavlje o čistoći nije nešto nebitno, već je vrlo, vrlo bitno poglavlje. Nakon rata u Bosni, dio omladine otišao je da uči po arapskim zemljama. Pa kad su stigli, naučili nešto od jezika, naučili neke stvari da bi mogli da razumiju predavanje na arapskom jeziku, oni su očekivali da će ti šejhovi odmah tamo da krenu sa poglavljima rata, džihada, kako treba da se ratuje, kako treba da se vodi borba, zato što su oni, ta omladina, otišla odmah sa frontova ili iz Bosne još dok je bio rat ili pred kraj rata, i oni su zamišljali odmah nešto najžešće treba da se uči. Pa su šejhovi počeli da uče polako taharet, hajz ili nifas, pa onda taharet, pa kako se izlazi u kupatilo, pa kako se čisti nakon toga, pa je ustala skupina bosanaca i rekla, ovo su šejhovi hajza i nifasa, nećemo koji njih učimo i ne znaju ništa. A ne znaju koliko je bitna ili koliko su bitna ova poglavlja, da svaki vjernik i vjernica moraju da poznaju ove najosnovnije stvari. Pa kaže šejh, prva tačka za noćas, zabranjeno je da insan vrši nuždu ili da mokri u stajaćoj vodi. Allahov poslanik Muhammed sallallahu alejhi ve sellem zabranio je da čovjek, dijete, insan, odrastao ili bio mali, da vrši nuždu u stajaćoj vodi. Jer nakon toga tu se zadržava, znači,
tamo kraća koju čovjek ispusti tako dalje, i onda ona utiče na insana koji bi trebao šta da uđe unutra i da se okupa ili da uzme abdest, ili on će tako na taj način učiniti tu vodu nečistom. Pa je Allahov poslanik Muhammed sallallahu alejhi ve sellem još u tom vremenu zabranio da se uništava priroda, da se uništava ono što je uzvišeni Allah subhanahu wa ta'ala učinio čistim. A na prvom mjestu jeste voda, kao jedno od najvećih ni'meta, najvećih blagodati koju je uzvišeni Allah subhanahu wa ta'ala podario čovječanstvu. Zato čovjek, kao što rekao smo, posebno treba da uči djecu, ako se djeca kupaju u bazenima, onim malim bazenima koje imaju eto ispred kuće i tako dalje, da uči djecu da ne treba da vrše nužde u tim bazenima, da bi se djeca na taj način sačuvala, jer postoje posebne kiseline koje ispušta insan i koje mogu negativno ili vrlo opasno da utiču na kožu insana. Druga stvar, kaže šejh, i zabranjeno je da se vrše nužde, da se, znači, čovjek olakšava pored mjesta gdje prolaze ljudi. Gdje prolaze ljudi, ovo su sve hadisi Allahovog poslanika Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem, ali ih je šejh pobrojao ne kao hadise, već kao rečenice, da bi ih mi lakše zapamtili ili prenijeli. Kaže, zabranjeno je čovjek da uznemirava mjesta ili da uznemirava ljude kad prolaze putem ili na posebnim mjestima gdje se ljudi okupljaju, gdje ljudi čekaju, primjer radi, autobus, gdje ljudi sjede da se odmore i tako dalje, zabranjeno je na tim mjestima čovjek da vrši nuždu, jer kako stoji u hadisima Allahovog poslanika Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem, ta osoba je prokleta. Takva osoba koja to radi spada u red prokletih osoba. Allahu poslanik Muhammed sallallahu alejhi ve sellem ih je nazvao prokletnicima. Također, kaže šejh, zabranjeno je dokle čovjek vrši nuždu da se okreće prema kibli. Da se okreće prema kibli, i to bilo da se radi o prednjem dijelu svoga tijela ili o stražnjem ili zadnjem dijelu svoga tijela. Posebno ako čovjek dođe u situaciji da mora da vrši nuždu kako negdje vani, odnosno na otvorenom, zabranjeno je čovjeku da se okreće bilo prednjim ili stražnjim dijelom prema kibli. Već treba da ode, znači, suprotno, odnosno desno ili lijevo od kible. Kažu islamski učenjaci, izuzetak je ako se radi o kupatilima koja su zatvorenog tipa. Kao što imamo svi, znači, kupatila u svojim kućama, tu se nalaze šolje, tu se nalaze mjesta za te stvari, onda je tu izuzetak i nije opasno. Bolje je da nije okrenuta šolja prema kibli. Ali kažem, nije opasno, koliko je opasno ako je u pitanju da čovjek vrši nuždu van na otvorenom mjestu. Allahov poslanik Muhammed sallallahu alejhi ve sellem govorio bi svojim ashabima, ko bude u potrebi ili ko mora da izvrši nuždu, nemoj da se ni okreće prednjim ni stražnim dijelom prema Kabi, prema kibli, neka ide lijevo ili desno od toga. Također, Allahov poslanik Muhammed sallallahu alejhi ve sellem zabranio je da se čovjek čisti desnom rukom nakon ulaska u kupatilo, nakon, znači, nužde, da se čovjek čisti desnom rukom. To je zabrana od Allahovog poslanika Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem, zato što čovjek treba da počasti svoju desnu ruku. Nju je uzvišeni Allah subhanahu wa ta'ala dao čovjeku kao počast, da s njom se hrani, da se s njom rukuje sa ljudima, da s njom obavlja plemenite časne poslove, a lijeva ruka je za te stvari namijenjena da se čovjek njome čisti. Također, kaže Allahov poslanik Muhammed sallallahu alejhi ve sellem, odnosno šejh, a to isto također hadis Allahovog poslanika, zabranjeno je da se čovjek čisti pomoću kostiju od životinja, životinskim kostima, ili da se čisti ostatkom ili izmetom od životinja, da nađe neki izmet koji su već osušili, kažu fuškija, to je izmet od konja, da nađe to, pa sa tim čovjek da se čisti. Kad su upitali Allahov poslanika zbog čega je to zabranjeno, Allahov poslaniče,
On reče, zato što džini koriste, kaže on, naša braća džini, koji su u islamu, koji su primili islam, koriste kosti da bi se njima hranili. Koriste kosti za ishranu. A kad su u pitanju izmeti od stoke i tako dalje, kaže, njihove životinje to jedu. Njihove životinje to jedu. Znači, džini imaju i oni svoje kategorije životinja koje koriste, one se hrane tim ostacima i zabranjeno je čovjek da se sa njima čisti. Također, kaže Allahov poslanik Muhammed sallallahu alaihi wasallam, odnosno halalite, ovo je šejh, a hadis ima i zato, nije dozvoljeno kad se vrši nužda, to smo malo čas spomenuli, da se upotrebljava desna ruka, nego za sve treba, znači, da bude lijeva ruka. Također, kaže šejh, i kad čovjek ustane iz sna, kad se probudi, zabranjeno mu je odmah da dodiruje hleb, vodu ili da umače svoje ruke u vodu koju s kojom će kasnije uzimati abdest ili će prati nešto čisti, znači nešto sa tom vodom, prije nego što opere lijepo svoje ruke van te posude. Jer kaže Allahov poslanik Muhammed sallallahu alejhi ve sellem, niko od vas ne zna gdje su bile njegove ruke tokom noći. Da li je dodirivao, znači, svoje dijelove tijela i koje dijelove tijela, zato prije nego što dotakne svoju hranu, piće ili bilo što drugo, treba čovjek odmah da opere svoje ruke. Pogledajte kako je Allahov poslanik Muhammed sallallahu alejhi ve sellem u tom vremenu, kad ljudi nisu znali po Europi ni da se umiju kako treba, kako je Allahov poslanik Muhammed sallallahu alejhi ve sellem naučio ummet kako da vodi brigu o čistoći. Kako je Allahov poslanik sve detalje, ništa nije ostalo, a da im Allahov poslanik nije pojasnio, odnosno nama, svome ummetu. Pa se navodi da je jedan od Evropljana htio kao da ponizi muslimane, pa je rekao, šta vaš poslanik zna, govorim vam kako da se ponašate po kupatilima, kakav je to poslanik. To vas je učio. Pa mu jedan musliman odgovara, kad nas je to Allahov poslanik naučio, znači kako da se ponašamo u kupatilima, šta misliš te kako nas je naučio da vodimo državi bitne stvari u svojim životima da radimo? Ništa nije izostavio. Sve nam je pokazao kako treba i dao nam recept za uspjeh. Samo je problem što mi nećemo da radimo po tom receptu. Što mi nećemo da uzmemo taj šablon koji nam je stigao od Allahovog poslanika Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem i da ga sprovedemo u našim životima i da se ne bojimo da nećemo uspjeti, nego da smo ubjeđeni 100% da ćemo, ako Bog da inšala, uspjeti. Također, kaže šejh, prilikom uzimanja abdesta, kad čovjek već krene da uzima abdest, zabranjeno je da proliva puno vode, zabranjeno je da troši puno vode. Allahov poslanik Muhammed sallallahu alejhi ve sellem kad je spomenuo svojim ashabima, nemojte prolivati puno vode prilikom uzimanja abdesta, pa jedan čovjek reče, a šta Allahov poslaniče ako budem imao dosta vode, pa se ne budem brinuo hoće li mi nestati vode ili neće, pa mu reče Allahov poslanik, makar bio i na moru, odnosno pored mora, nemoj rasipati puno vode kad se uzima abdest, nego nađi umereno, odnosno napravi česmu da bude to umereno, jer nije svrha da se prolije što više vode, da se pokvasi to, da kapa voda, da toči sa svih strana. Ebu Hanife rahimahullah kaže, dovoljno je da čovjek potre svoju ruku i nekoliko kapi da kane sa ruke i on je završio, odnosno potpunio svoj abdest. Nekoliko kapi da kane, a ne da se proliva pa po 10 litara na jednu ruku, pa 10 na drugu, pa 10 na nogu, pa 10 na drugu i tako dalje, pa nam treba po 20-30 litara dokle uzmemo abdest. To spada u pokuđene stvari i nije to dozvoljeno čovjeku da čini, odnosno da radi. Sljedeća tema jeste zabrane kad je u pitanju namaz. Zabrane kad je u pitanju namaz. Kaže šejh, i zabranjeno je da čovjek obavlja namaz, nafile namaze u trenutku kad izlazi sunce. U trenutku dok je sunce u zenitu i u trenutku dok zalazi sunce.
Allahov poslanik Muhammed sallallahu alejhi ve sellem zabranio je da se obavlja namaz u ovim trenucima. Pa je upitan Allahov poslanik Muhammed sallallahu alejhi ve sellem: "O Allahov poslanice, zbog čega je zabranjeno da se klanja u tom trenutku, odnosno u tim vremenima?" Pa reče Allahov poslanik Muhammed sallallahu alejhi ve sellem: "Doista tad se pojavljuje sunce, a sunce izlazi između dva šejtanska roga. I tad se oni koji obožavaju sunce klanjaju suncu. I tad se oni koji obožavaju sunce padaju suncu na seždu, odnosno obožavaju sunce. Pa da se ne bi mi poistovjetili s onim koji obožavaju sunce, ne treba u tim trenucima da se obavlja namaz." To je znači period od kako krene sunce da izlazi. Sabah namaz otprilike to se bio u 5:55 je bilo posljednje vrijeme da se klanja. Znači od tog trenutka, od 5:55 pa do 15-20 minuta, neki kažu da ide čak do 45 minuta. Ali eto, dovoljno je i 20 minuta čovjek da sačeka i da nakon toga može da obavi duha namaz, može da obavi nafilu, a u tom periodu je zabranjeno. Također, kad je u pitanju zenit, šta je zenit? Zenit je trenutak kad sunce na sred neba stane. Kad nastupi podne namaz, kad uđe, znači odnosno pred podne namaz malo, ako je danas primjer radi bilo podne tačno u 12, a možda nije bilo tačno u 12 po takvimu, mi ovdje na našim prostorima uzeli smo 12 i 1. Da se po tome upravljamo, 12 sati zimski period, 1 sat ljeti, a možda je podne nekad prije toga. Podne nastupa kad se sunce pomeri sa tog centra. Sa tog centra kad se sunce pomeri, krene, znači da se spušta ponovo, onda nastupa podne namaz. A dok je sunce u zenitu pravo i kad bi postavili sad neki predmet, ne bi bilo senke. Ne bi bilo senke tom predmetu. To je zenit. Postaviti primjer radi neku kutiju. Pogleda, okolo kutije nema nigdje senke. Tad je to zenit i mora da se čeka, ne smije da se klanja, dok se ne pojavi senka tom predmetu. I trenutak kad zalazi sunce, također, kao što smo rekli, ne treba da se klanja, već treba da se izbjegava. Islamski učenjaci razilaze po pitanju tahijetul mesdžida. Tahijetul mesdžid je kad god čovjek uđe u džamiju da klanja dva rekiata. Da li treba tahijetul mesdžid u tom periodu da se klanja ili ne treba? Kažem, islamski učenjaci razilaze. Veliki broj, nije mali broj, nego veliki broj je i na jednu i na drugu stranu. Kako god čovjek da postupi, ako Bog da, neće pogriješiti. Neće pogriješiti. Ili da klanja ili da ne klanja, za to što je islamska ulema, velika islamska ulema, stara islamska ulema, poznata islamska ulema, dala dva mišljenja ili od njih se prenose dva mišljenja. Također, od stvari koje šejh spominje jeste, to smo spomenuli halalice, da se ne smije klanjati nakon farza, nakon što se klanja sabahski farz, ne treba više čovjek da klanja nikakve nafile. Nakon sabahskog farza ne treba čovjek da klanja nikakve nafile. Islamski učenjaci razilaze, a šta ako je propustio sunnet sabahski? Nije klanjao sabahski sunnet, da li će da ga klanja odmah posle farza ili će mora da čeka kasnije? Ponovo su islamski učenjaci po tom pitanju razilaze. Neki kažu može taj namaz da se klanja u tom periodu, a neki kažu ako si siguran da ćeš ga klanjati kasnije, bolje ti je da ga odložiš dok sunce šta ne izađe, pa tek onda da obaviš taj namaz ili da klanjaš taj namaz. Kaže također šejh, i zabranjeno je da se kuće prave kaburovima. Da kuća čovjeku bude poput mezara, poput kabura. Kažu, kako čovjek može da pravi kuću kaburom? Ili kako je to stanje da kuća postane kao mezar, kao kabur? Kažu islamski učenjaci, tako što čovjek ne klanja ništa u svojim kućama od namaza. Vi znate za muškarce da klanja namaz u džami, farzove, da klanja u džami. Međutim, treba nekad neke nafile, neke sunnete čovjek da klanju u svojoj kući.
Kaže Allahov poslanik Muhammed sallallahu alejhi ve sellem: "Ne pravite svoje kuće kaburovima. Ne činite i kaburovima kuću, u kući gdje se ne klanja, gdje se ne uči Kur'an, gdje nema znači zikra, ta kuća postaje kao kabur. Tamna, pusta, nema u njoj milosti, nema u njoj rahmeta. Jer čovjek mora nekada pokaži svojoj djeci kako on klanja, pa da djeca vidje da njihov babo obavlja namaz, pa da ta djeca poslije krenu njegovim stopama. A ne da čovjek klanja sve u džamiji, odnosno stalno u džamiji, za farzove mora stalno u džamiji, ali kažem na file, i onda da zaboravi da kod kuće treba da pokaže svojoj porodici kako se klanja i da znaju kako izgleda namaz muslimana. Također, kaže šejh, zabranjeno je čovjeku da prestiže imama u namazu. Mnogo bitna stvar, da požuruje prije imama. Jer Allahov poslanik Muhammed sallallahu alejhi ve sellem, kad je govorio o namazu, govorio je: kad imam donese tekbir, vi donesite tekbir. Kažu islamski učenjaci, Allahov poslanik Muhammed sallallahu alejhi ve sellem uporedio, odnosno stavio je ovdje veznik fe, kad imam učini, ili fe idha kabara imamu fe kabiru. Kažu ovo fe koje je ovdje upotrebljeno daje malo prostora, nije u istom trenutku, nego da ima malo, znači da imam bude prije, da imam bude uvijek ispred. Kad pada na seždu, kad ide na ruku, kad se vraća, uvijek da imam bude malo ispred, jer doista imam postavljen da ga slijedite, kaže Allahov poslanik Muhammed sallallahu alejhi ve sellem. A kad upozorava koliko opasno da čovjek ide prije imama, kaže Allahov poslanik: bojim se da Allah subhanahu wa ta'ala ne preokrene glave onih koji idu prije imama u konjske glave, zato što žure, padaju na seždu ili na ruku ili se vraćaju, staju prije imama. Znači, to je zabrana od Allahovog poslanika Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem. Također, kaže šejh, i zabranjeno je čovjeku da klanja sam u safu. Znači, sam iza safova, ima dva safa, i on neće da se tiskam tamo, će da klanjam sam, odvojeno od svih. Već treba da proba koliko je moguće da uđe, znači, u saf. A ako nije moguće, tu se islamski učenjaci razilaze kako čovjek da postupi u toj situaciji. Ako očekuje da će naići neko, da će još neko doći, pa će mu napraviti u tom safu, znači džemat, odnosno bit će još jedan pored njega, onda može čovjek da zanijeti sam u tom safu. A ako ne, nego smatra da niko više neće doći, onda bi trebao neko iz tog safa prije njega da izađe, ako ne može da stane i on u tom safu, i da zajedno klanjaju, znači pozadi, da ne bude ovaj sam u safu. Također, Allahov poslanik, odnosno kaže šejh, i zabranjeno je čovjeku da se okreće u namazu. Mnogo bitna stvar, puno ljudi okreće se i gleda oko sebe šta se dešava dok je klanja. To je zabranjena stvar i nije dozvoljeno da čovjek gleda ko ulazi, ko šta radi po džamiji. Već je čovjeku šta kad zanijeti i donese tekbir da gleda na mjesto gdje čini seždu ili u mjesto gdje čini seždu. I nije mu dozvoljeno da okreće i da virka ko šta radi po džamiji. Kad su islamski učenjaci govorili o skrušenosti u namazu, šta je skrušenost u namazu? Rekli su: skrušenost je u namazu kad ti zanijetiš da klanjaš, pa onda dođe čovjek pored tebe, pristupi ti, nisi vidio ko je, i onda da ne gledaš, odnosno da te ne interesuje ko je, završiš namaz, da ne primijetiš ko je taj čovjek pored tebe. A šta mi uradimo? Mi odmah prvo da vidimo ko je ovaj što je zakasnio, ko je pored nas, pa onda nastavimo dalje namaz. Da čovjek koji klanja, pa mu se onaj drugi priključi, dođe s njegove strane ili popuni sak i tako dalje, da se on ne okreće, odnosno da ne pogleda ko je u namazu, da ga ne interesuje, odnosno da bude skrušen, da obavlja svoj namaz u potpunosti. Također je zabranjeno da čovjek sa rukua, kad se vraća, podiže svoju glavu prema nebesima. Zabranjeno je da baca pogled prema nebesima, to je znači također jedna od zabrana. Također zabranjeno je da čovjek uči nešto od Kur'ana na ruku ili na seđdi, osim ako je u pitanju dova.
pa se prenosi kao dova, znači u Kur'anu, onda je dozvoljeno da se tom dovom moli uzvišeni Allah subhanahu wa ta'ala, ali ne treba da se uči Kur'an posebno s nekom namjerom, hoću Kur'an da učim, da slavim Allaha, tako što ću na ruku da proučim kul huvallah, na seždi da proučim kul auzu bi rabbi nas i tako dalje, znači na ruku i na seždi se ne uči Kur'an. Islamski učenjaci kad govore zbog čega se ne uči Kur'an na ovim mjestima, kažu Kur'an je za mjesto koje je uzvišeno, odnosno nastojanju je Allah subhanahu wa ta'ala učinio da se uči Kur'an, a nije učinio da se uči Kur'an kad čovjek padne na seždu, već imaju posebni zikrovi koji se tad izgovaraju. Također, kaže šejh, zabranjeno je da čovjek klanja samo u odeći jednoj, odnosno u jednom prekrivaču ili u jednom čaršafu. Arapi su nosili odeću koja je bila sastavljena od dva čaršafa, kao ono dva ihrama. Kad čovjek krene da obavi hač, jedan ihram koji je vezan od pola pa nadole i drugi sa kojim su se prekrivali, kaže Allahov poslanik, odnosno šejh, kaže i zabranjeno je čovjeku koji ima drugu odeću da prekrije svoja ramena, da klanja golih ramena. Muškarcu, znači ovo se za muškarca, žena mora cijelo svoje tijelo da prekrije kad obavlja namaz. Muškarac ne treba da otkriva svoja ramena. Čak oni koji dolaze u onim bilderkama ili u tregerkama, pod košuljama i tako dalje, treba da se čuvaju, nemoj tako da pristupaju namazu, jer vrlo je opasno ako čovjek ima odeću, a svi imamo, alhamdulillah, da možemo da prekrijemo svoja ramena, da dolazi u takvom stanju da obavlja namaz. Također, kaže šejh, i zabranjeno je da čovjek počinje namaz kad je hrana prisutna, odnosno kad se postavi sofra ili kad se postavi hrana, zabranjeno je, pokuđeno je čovjeku da otpočinje namaz. Zbog čega je zabranjeno? Zato što čovjek cijelo vrijeme dok bude klanjao treba da razmišlja o Allahu subhanahu wa ta'ala, on će razmišljati o hrani, hoće li mu ko to pojest, hoće li mu šta ostati, hoće li mu šta i tako dalje. I kaže Allahu poslanik Muhammed sallallahu alejhi ve sellem, la salate bi hadrati ta'am, nema namaza u prisustvu hrane. Nego ako ima vremena da jede pa onda da klanja, treba tako i da postupi. A ako ne, nego nema vremena, odnosno ostalo je malo vremena, onda čovjek mora prvo da klanja. Također, kaže Allahov poslanik, odnosno šejh, zabranjeno je čovjeku da obavlja namaz u stanju dok ima potrebu da obavi fiziološku potrebu. Ima potrebu ili osjeća da treba da izađe u patlu i tako dalje, a da u takvom stanju zanijeti. Također ne može da ostvari potrebnu skrušenost, već je cijelo vrijeme da se muči u namazu i to mu je zabranjeno. Također, kaže šejh, zabranjeno je da se klanja, hadis isto Allahov poslanika, ovo malo čas bilo, da kaže Allahov poslanik Muhammed sallallahu alejhi ve sellem, zabranjeno je čovjeku da obavlja namaz u prisustvu hrane i zabranjeno mu je da obavlja namaz dok se bori ili pokušava da otkloni poteškoće koje nalazi zbog fiziološke potrebe. Poteškoće u svom tijelu ili bori se protiv ti stvari, a hoće dobavi namaz. Također kaže šejh, zabranjeno je čovjeku da klanja na kaburu ili u kupatilima, da se obavlja namaz na kaburovima, na mezarima. Zabranjeno je, osim kojeg namaza, dženaze namaza. Zato što imamo tu izuzetak gdje je Allahov poslanik Muhammed sallallahu alejhi ve sellem na mezarima ili na kaburu klanjao dženaze namaz. Drugi namazi su zabranjeni da se obavljaju nad kaburovima ili u pravcu kaburova. Također kaže šejh, zabranjeno je da čovjek dok obavlja seždu, obavlja takvom brzinom seždu isto kao gurab ili vrana ili gavran dok je kljuca. Da ne bude sežda kljucanje, brzo, tp, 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 nego mora smireno i polako. Također kaže, zabranjeno je okretanje glave kao što radi lisica u namazu. Malo čas smo to spomenuli, da virkaš šta se dešava po namazu, krijući da te niko ne vidi, kao što radi lisica, krijući da virka čovjek po namazu. Također kaže šejh, ovo sve hadis je Allahovog poslanika, zabranjeno je da se neko opruži u namazu dok je na seždi, kao što to rade divlje zveri. Da se rastegne kako može, znači da proba što više da se ispruži, da se protegne faktički.
Zabranjeno je, kaže šejh, također da čovjek zauzima položaj psa dok je na sežbi. Kažu, kako je položaj psa dok je na sežbi? Da spušta svoje podlaktice, da ih spusti, znači ovako skroz, nego mora malo da ih podigne, da mu ne budu one spuštene skroz dole, dok obavlja seždu. Također, kaže šejh, i zabranjeno je da čovjek zauzima stalno određeno mjesto u džamiji. I ako bi mu neko tu stao, da on tera nekog s tog mjesta. Da mu bude krivo što neko klanja baš na tom mjestu. Jer kaže u ovoj predvjednosti šej, kaže, nemojte zauzimati ta mjesta kao što kamile rade. Kod kamila se zna, svaka ima svoje mjesto kad treba da prenoći. Zna se to njihovo mjesto. I nijedna ne smije da dođe tu na to mjesto tuđe. Kaže, također je zabranjeno to čovjek uradi u džamiji da kaže, ovo je posebno moje mjesto, da dođe neko da prostre se džavi, ja sam viđao, dođe neko i prostre se džavi i kaže, ovdje samo ja klanjam, ovdje niko drugi ne smije. Bolje je čovjeku da mijenja što više mjesta, da mijenja što više mjesta u džamiji, jer postoji od isima Allahu poslanika Muhammeda s.a.v. svako mjesto na koje čovjek učinio seždu, bit će mu svjedok za njega na sudnjem danu. Svjedočit će za njega, a ne protiv njega. Ne mora niko misli protiv njega će svjedočiti mjesto gdje činio seždu. Nego će svjedočiti za njega na sudnjem danu. Također, kaže šejh, i zabranjeno je da čovjek u torovima deva obavlja namaz. U torovima deva obavlja namaz. Znači na mjestima ili gdje se deve zatvaraju, to znate šta je drvena ograda, gdje borave deve, u tim mjestima je zabranjeno se obavlja namaz. Kad su pitali Allahov poslanika zbog čega, Allahov poslaniče, rekao je zato što je deva stvorena od džina ili ima, znači, džinsko porijeklo. Također, kaže šejh, zabranjeno je čovjeku da prilikom kad odlazi na seždu da ravna zemlju na kojoj se nalazi, odnosno na kojoj hoće da učini zemlju, na kojoj hoće da učini seždu. Zabranjeno je da tupka i da ravna tu zemlju, osim ako stvarno ima nešto što bi ga uznemirilo ili bi ga ubolo ili bi ga, znači, ispeklo i tako dalje, onda treba da pomeri, a ne eto onako da mi ne bude baš tvrdo, hajde malo da utepkam, da poravnam, da mi bude lijepo, to je zabranjena stvar. Također zabranjeno je u namazu da se prikrivaju usta. Da se prikrivaju usta, uzme čovjek jaknu, stavi usta, ako i klanja. Zabranjeno je, i to je došlo od Allahovog poslanika Muhammeda s.a.v., da je zabranjeno. Također zabranjeno je da čovjek u namazu podiže svoj glas dokle klanja na filu namaz, primjer radi u mesdžidima, da ne bi ometao druge ljude. Također je zabranjeno da čovjek obavlja noćni namaz u stanju kad mu se previše spava. Kad mu se previše spava, već treba čovjek da se odmori, pa onda da navije sat malo kasnije ko želi da obavi noćni namaz, a ne da obavlja namaz u stanju gdje nije svjestan šta obavlja ili šta će da uči i kako će da završi namaz i tako dalje. Također, kaže šejh, zabranjeno je da neko stalno po cijelu noć klanja noćni namaz. Mislim da nema nas takvi. Ali eto, šejh kaže, ako se slučajno kod vas u Sandžaku javi neki koji obavlja po cijelu noć noćni namaz, recite mu da to nije od sunneta, nego treba da ima jedan dio noći da spava, a jedan dio noći da provede u ibadetu, odnosno, kako je Allahov poslanik Muhammed s.a.v. radio, posljednju trećinu noći on bi provodio u ibadetu. Također, kaže šejh, i zabranjeno je da čovjek zijeva u namazu, da čovjek mora da se bori protiv zijevanja. Zijevanje je od šejtana i šejtan se smije kad vidi čovjeka da zijeva, a posebno kad čuje još i tako dalje, posebno spada u zabranjene stvari. Zabranjeno je također da čovjek puha u namazu. Ima dlaku i sada će mu dlaku da stoni cijelo vrijeme da klanja. Spada u zabranjene stvari. Također zabranjeno je da čovjek preskače ljude da bi došao u prvi saf. Da čovjek sad, primjera radi, ljudi se poređali u safove i čovjek zakasnio i onda preskače ljude da bi došao da on klanja u prvi saf. Zabranjena stvar. Posebno treba obratiti pažnju kad su velike gužve, kad je džuma, čovjek ne bi trebao to ili ne smije to da radi. Također, kaže šejh, zabranjeno je čovjeku da
prilikom, primjera radi, sad nosim ja ovo džube dok obavljam namaz i onda svaki put kad ću da obavim namaz da ga skupljam, da podižem, da se zamajavam sa skupljanjem odeće. Ili kod Araba postoje još šira džuba, ti košulje i oni čaršafi i tako dalje, da se čovjek tim zamara. Također kaže šejh, čovjek koji ima puštenu kosu ili veliku kosu, nema potrebe u namazu da je posebno skuplja, da je posebno, znači zadržava, da je veže, već dozvoljeno mu je da kosa pada zajedno sa njim, Allahu subhanahu wa ta'ala, na seđdu. Također kaže šejh, zabranjeno je čovjeku da ponavlja ispravne namaze koje je obavio. Da te šejtan prevari, ja sam završio namaz i ti odeš cijelo vrijeme do kuće razmišljaš šta si moguće pogriješio u namazu i ne sjetiš se ništa pogriješio, ali hajde je bolje da ga ponovim. Znači to je vesvesa, a vesvesa čovjeka može da odvede u nevjerstvo. Vesvesa čovjeka može da odvede u nevjerstvo. Čovjek koji uzme abdest ne smije ponovo da se plaši, da li mi je bio potpun abdest, ajde ponovo se vrati. Govorio sam o to nekoliko puta, da sam vidio čovjeka koji po sat vremena uzima abdest i opet ne može da završi, nego se svaki čas vraća. Vesvesa kad se čovjeku pojavi, mora da se bori protiv nje, isto kao što se bori protiv velikog neprijatelja. Jer ta vesvesa može da ga ubije, odnosno da ga odvede u nevjerstvo, da ga odvede u kufr. Također, čovjek ne smije da napušta namaz. Čovjek ne smije da napušta namaz kad započne da klanja ako mu se pričini da je izgubio abdest. Obratite pažnju, ovo je vrlo bitna stvar. Ako mu se pričini da je izgubio abdest, a da li je ovo izgubio abdest? Šta li ovo bi samo? Možda prekida namaz, ponovo abdest, tako dalje. Sve dok ne čuje zvuk ili dok ne osjeti miris, stoji ili ne miris. Stoji da je Allahov poslanik Muhammed sa zrem, da je Allahov poslanik Muhammed sa zrem direktno ovako kazao, sve dok ne čuje zvuk ili ne osjeti, znači, promjenu mirisa, nemoj da napušta namaz. Jer doista je to šejtan koji se poigrava sa njim. Doista je šejtan koji pokušava da te na takav način smete od namaza, da te zavede od namaza. Također, kaže šejh, zabranjeno je čovjeku ili ljudima da prave halke, posebne halke, pred samu džuma namaz. Pred džumu da prave, umjesto da se ređu safove, to što ulaze ljudi, da se oni grupišu po posebnim grupacijama i ko u tih možda pola sata, sat i tako dalje, da se bave proučavanjem nekih stvari ili da prave posebne halke. Također, zabranjeno je čovjeku da se za vrijeme džume igra sa nekim stvarima ili stvarčicama. Zabranjeno ti je da izvadiš telefon dok li imam priča, da tipkaš poruke, da gledaš je ti neko poslao poruku ili nije. Zabranjeno je čak čovjeku da kaže svome bratu pogriješio si. Ako mu kažeš pogriješio si, on progovori nešto, ti mu rekneš pogriješio si i ti si pogriješio zajedno sa njim. Znači do te mjere čovjek treba da bude oprezan kad je džuma. Kod nas se dešava čovjek zvati telefon, halo, sramo, evo me na džumu. Evo me, obavljam džumu, muhabbet on ubi. A to su stvari koje je zabranjeno. Čak Allah poslanik kaže, nemoj niko od vas da dodiruje kamenčić ispred vas dok le obavljate džumu. Znači bilo je za vrijeme Allah poslanika pijesak, onda ne hasura od pruća, pa bi se desilo da neki kamenčić i pijesak od ozdo probije kroz hasure, pa bi neki ashabi uzeli, pa bi onaj pijesak pomjerali, pa je Allah poslanik kazao ili rekao, i to je zabranjeno, smijem to da se radi. A kamo li izvadi ispada ti kaš telefon, pa onda da vidiš ko ti je poslao poruku, pa mu opet pa da se javiš, tako dalje. Čovjek na takve načine gubi vrijednost džume. Također, zabranjeno je da se imam specijalno podiže na neka posebna mjesta, postolja, prilikom predvođenja namaza, osim u situacijama kad za to potreba zahtijeva ili kad imamo potrebu za to. Kažu, kakva je potreba? Da ljudi vide kako se klanja. Da se ljudima pojasni, primjer radi imam tu klanja, sad je novi džemat, ne znaju ljudi kako se klanja, da bi vidjeli kako se klanja ispravno, može to da se učini. Ali ovako bez potrebe da se tu pravi sad neka posebna bina, da se imam uzdiže iznad džematlija, to spada u pokuđene stvari. Također, vrlo bitna stvar koja se sad spominje jeste da čovjek ne treba da započinje namaz bilo koju nafilu ako čuje da je već uspostavljen ikamet.
da je počeo već i kame da se uči, nema druge nafile, odnosno nema drugog namaza do propisanog, a propisani su farzovi, i čovjek ne treba da kaže, u, ja ne klanjam ova dva rekata ili ne klanjam četiri rekata podne, hajde dok oni klanjuju se imamo, da usporijaću, malo brže stiću i ja. Nego ide pravo šta, ide pravo sa imamom da pristupi, jer samo, kako kaže Allahu poslanik Muhammed s.a.v., samo početni tekbir za imamom, za farz namaz, vrednije nego sve što postoji na kugli zemaljskoj. Samo taj početni tekbir vrednije nego sve što postoji na kugli zemaljskoj. Također, kaže šef, i zabranjeno je čovjeku da prelazi ispred klanjača. Zabranjeno mu je da prelazi ispred klanjača, već mora da vodi pažnju, odnosno da povede brigu da ne prelazi ljudima dokle ljudi obavljaju nafile ili dokle ljudi klanjaju. Čak kaže Allah poslanik Muhammed s.a.v. kad hoće neko da vam prođe ispred vas, borite se protiv njega, odnosno pokažite mu išaretom da ne prolazi. A ako bude htio silom da prođe od nas, borite se njim, nemojte mu dozvoliti da prođe. Jer doista je to šejtan, kaže Allahov poslanik Muhammed, koji hoće silom da prođe, nema drugi. Jedino situacija kad ljudi ne znaju. Kad ljudi ne znaju, znači za ovaj propis, nećeš ti učiniti sad da se neko ili tebe, neko ili ti neko udariš pesnicom iz namaza ili on tebe i tako dalje, a ne znaju ljudi za ovaj propis. Vrlo je bitno ove neke stvari koje govorimo, da se to odnosi za one ljude koji znaju Allahovu subhanahu wa ta'ala vjeru, koji poznaju ove propise, pa onda se dogodi čovjek ili zaboravi ili nije vidio i tako dalje, a kad znate ili predosećate da čovjek ne zna taj propis, neće šaj učiniti to po svaku cijenu, para ti pukne pesnica ili dođe suprotno. Također, nema još puno, završimo ovo poglavlje, halalite, zabranjeno je čovjeku da pljuje u pravcu kible dok je obavlja namaz. Da radi, znači, te stvari u pravcu kible. Ako mora ili ima potrebu, kaže Allahov poslanik, ako ima potrebu, onda neka to uradi na svojoj lijevoj strani, odnosno prema svome lijevom ramenu. Da ne bude, znači, u pravcu kible. Također, kaže Allahov poslanik Muhammed s.a.v. zabranjeno je da ostavljate papuče vaše, da ih ostavljate sa vaše desne strane, ako ima tu klanjača, pa njima da smeta, pokuđeno je. Ili gdje ostavljate sad, kaže, ostavite i na lijevu ako nema više klanjača, ali ako ima klanjača na lijevu ne može ostavite, stavite i ispred vaših nogu. Stavite i ispred vaših nogu, vaše papuče. Također kaže Allahov poslanik Muhammed s.a.v. odnosno šeja, to je hadis Allahov poslanika, zabranjeno je čovjeku da spava prije jacije. Zabranjeno je čovjeku da spava prije jacije namaza, bojeći se da čovjek ne propusti jaciju namaz. I zabranjeno je čovjeku ili pokuđeno je čovjeku da sedi poslije jacije namaza bez neke potrebe. Allahov poslanik kaže, vjernik je kao jagnje, rano legne, rano ustane, rano se probudi, nama beži beričet u onom najbitnijem trenutku, a to je od sabaha pa do duha ili do podne namaza, tad je najduži dan, tad je najviši beričet koga čovjek treba da iskoristi. Nažalost, i omladina, i stariji, svi mi noću sedimo do 1, do 2, do 3, jedva čekamo da klanjamo saba, pa onda do podne spavamo. Beži nam beričet, kako kaže Aisha radijallahu anha, prenoseći od Allahovog poslanika, doista je beričet u mom ummetu od zore do podne, odnosno do duha, do tih trenutaka. Tak čovjek treba da iskoristi taj beričet, a ne smije da dozvoli da mu propadne taj beričet. Također, kaže šejh, zabranjeno je da čovjek ode kod nekoga u posjetu, pa da onda on predvodi namaz, već mora gazda da predvodi namaz. Jedino ako gazda ga pusti, dozvoli mu gazda i kaže bismillah halal, slobodno predvodi namaz, ja slažem s tim. Također, kaže šejh, i dozvoljen, odnosno zabranjeno je da imam predvodi ljudima namaz, a ljudi ga preziru, odnosno ljudi ga ne vole ili ljudi ga mrze.
Pazi, jedan vrlo, vrlo zanimljiv ili vrlo bitan detalj. Da se neko nameće ljudima, a ljudi nisu zadovoljni sa njim, odnosno ljudi ga ne vole i cijelo vrijeme kada on se okrene pa im kaže nešto, ljudi ružno pomisle o njemu, pa kada on traži ili stane ispred njih, ljudi opet ružno o njemu i tako dalje, zabranjeno je takvoj osobi da predvodi namaz, namaz ljudima. Stigli smo do poglavlja šta treba da se čini kad čovjek uđe u džamiju ili lijepo ponašanje u džamiji, šta je zabranjeno sve da se čini od tih stvari. Nakon toga imamo poglavlje koje je vezano za dženaze, nakon toga poglavlje o postu, nakon toga poglavlje o trgovini, šta je haram ili kako je haram da se trguje, nakon toga imamo poglavlje o ženitbi i udaji, odnosno bračno pravo, nakon toga posebno poglavlje vezano za žene, nakon toga poglavlje o hrani i piću i tako dalje i tako dalje, pa ćemo ako Bog da inša Allah nastaviti sljedeće nedelje. Assalamu alaikum wa rahmatullah. رواجت للموت سرا بين أحراش الضلال.